Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas na Instagram profilu uz fotografiju razgovora sa liderom Socijalističke partije Srbije Ivicom Dačićem da će samo ujedinjena Srbija biti snažnija i uspešnija. Pred Srbijom su teški izazovi. Svaka politička stranka, ali i svaki čovek u našoj zemlji ima obavezu da pomogne, istakao je predsednik i dodao, prijateljstva su u politici retka, ali su zajedništvo i jedinstveno delovanje ključni za dobrobit Srbije. Ivica Dačić je ranije danas bio na konsultacijama sa mandatarkom Anom Brnabić u vezi sa sastavom nove srpske vlade, ali posle razgovora nije za medije rekao da li to znači da će SPS ostati deo vladajuće većine. Naslovna priča američkog magazina Wall Street International danas govori o 750.000 američkih građana srpskog porekla koji žive u ključnim i prelomnim državama po predstojeće predsjedničke izbore, uključujući Arizonu, Ohio, Michigan, Wisconsin, Floridu i Pensilvaniju, kao i o tome kako bi njihovi glasovi mogli biti presudni u odnosu između Trumpa i Bidena. List piše i o nesrećnom ponašanju Joea Bidena prema Srbiji tokom sukoba 1999. Tokom 78 dana avioni NATO su nemilosrdno bombardovali ciljeve širom Srbije u znak podrške albanskim pobunjenicima kršeći povelju Ujedinjenih nacija, navodi američki magazin i podsjeća da Srbi nisu zaboravili oduševljenu podršku Bidena kampanji bombardovanja. Reagujući na navode kosovske ministarke spoljnih poslova Meljize Haradinaj-Stuble da bi formiranjem zajednice srpskih opština moglo doći do stvaranja Republike Srpske na Kosovu, portparol Evropske unije Peter Stano istakao je za portal Klan Kosova da su takvi navodi i tvrdnje krajnje spekulativni, dodajući da Evropska unija ne nameće državni sistem na Kosovu. Evropska unija ni u čemu ne naređuje niti zaustavlja partnere u regionu. Evropska unija pomaže u postizanju integracije. U tom kontekstu Evropska unija i njene države članice podsjećaju svoje partnere na Zapadnom Balkanu da moraju da ispune svoje međunarodne obaveze i da deluju u skladu sa svojim ambicijama da se eventualno pridruže Evropskoj uniji, napomenuje Stano. Premijer Kosova Abdullah Hoti poručio danas specijalnom izaslaniku Evropske unije za dijalog Miroslavu Lajčaku da je Kosovo uspostavilo principe u dijalogu i da se neće dirati teritorijalni integritet i unitarni karakter Kosova, prenosi Ljajmi. Hoti nije želao da komentariše da li će doći do ustavnih izmena ili ne, kao što je tražio Lajčak, već je istakao da sporazum treba da bude sveobuhvatan i obavezujući i da se bavi svim pitanjima između Kosova i Srbije u prvoj tački o recipročnom priznanju. Mi smo u procesu dijaloga i zadovoljan sam sa dosadašnjim napretkom. Držimo se principa i njih poštuju i naši međunarodni partneri i posrednik u dijalogu, rekao je Hoti. Vlada Kosova usvojila je u ponedjeljak plan za sprovođenje Vašingtonskog sporazuma o normalizaciji ekonomskih odnosa Prištine i Beograda. Zamjenik premijera Driton Seljman je rekao da za svaku tačku je napravljen opis koji će poslužiti u informisanju partnera o onome što je preduzeto, uključujući i onu o studiji izvodljivosti za gazivode, prenela je Kohaditore. Ovaj sporazum uključuje obaveze nekih institucija, budući da je za većinu tačaka već bilo rasprave, sada je o svakoj tački dat kratak opis i ovo će služiti za informisanje partnera o onome što je postignuto, rekao je Seljmanej. Nemački ambasador na Kosovu, Jorno Rode, rekao je da bi dijalog između Kosova i Srbije trebalo da dovede do uzajamnog priznavanja i izrazio nadu da će dijalog doneti konkretan napredak za ljude, prenosi Gazeta Ekspres. Rode kaže da je odstupanje na dužnost na Kosovu upoznao mnoge političke aktere i predstavnike civilnog društva i da smatra da je Kosovo u izazovnom periodu u pogledu unutrašnje i spoljne politike. Lider Demokratske partije Kosova Kadri Veselji izjavio je da je Kosovo uvek uživalo podršku obe stranke u Sjedinjenim državama i da su ga podržavale sve administracije američkih predsjednika, bez obzira da li iz redova demokrata ili republikanaca, prenosi Ljajmi. Veselji je naglasio da je za Kosovo savezništvo sa tom prijateljskom državom i dalje u osnovi geopolitičkog položaja i konsolidacije. Imao sam tu sreću da se upoznam i sarađujem i sa predsjednikom Trumpom i sa potpredsjednikom Bidenom za dobrobit Kosova. Srećni smo i blagosloveni ovom svetom alijansom za naš narod i imamo odgovornost da je negujemo. Izbori u Sjedinjenim američkim državama su veliki događaj za čitav demokratski svet. Narod Amerike bira ne samo svog predsjednika, već i vođu slobodnog sveta, rekao je Veselji.
Predsednik Kosova Hašim Tači doneo odluku da se vanredni izbori za gradonačelnike u opštinama Podujevo i Severna Mitrovica održe 29. novembra, prenosi Koha. Kako je saopšteno iz predsedništva, Tači je naložio Centralnoj izbornoj komisiji da preduzme sve neophodne mere za organizaciju i održavanje izbora u ovim opštinama u skladu sa odlukama i važećim zakonima. Posle hladnog i mestimično maglovitog jutra sa slabim mrazem, dan sunčan i prijatan. Magla će se ponegde zadržati duže tokom popodneva.